Kiša je nakratko prekinula proljećnu sjetvu koju je vlada Srpske podržala regresiranim sjemenom i dizel gorivom. Uskoro se očekuje u prodaji jeftinije mineralno đubrivo iz Turske. U Srpskoj je planirana sjetva kukuruza na 140.000 hektara. U organizaciji Ministarstva poljoprivrede kukuruz će biti zasijan na 10 oglednih polja, a soja na 4. Ratari su ove sedmice iskoristili lijepo vrijeme za sjetvene radove. Cijene sjemena i sredstava za zaštitu veće su za 5 do 10% u odnosu na prošlu godinu, ali zbog utrostručene cijene mineralnih đubriva i rasta cijena goriva, sjetva je mnogo skuplja. Obrada skuplja zbog goriva, sjetva skuplja zbog đubriva, zato moramo da smanjujemo. Do sada smo bacali rasipačom, sad bacamo u mašinu, pa koliko bude. Bez adekvatne količine đubriva nema ni prinosa. Na poljoprivrednom dobru Semberija na oko 1300 hektara primjenjuju sve agrotehničke mjere da bi ostvarili maksimalne rezultate. Očekuju da će cijena đubriva padati narednih dana. Cijene finalnih proizvoda su porasle, tako da mislim da će to da kompenzuje sam cijenu koštanja proizvodnje. Osim regresiranog dizela, troškove sjetve djelimično će umanjiti i regresiranje svih sjemena kukuruza. Za novu mjeru podrške radi omasovljenja sjetve vlada Srpske obezbedila je 2 miliona 200.000 maraka. Do 20% od vrijednosti jedne sjemenske jedinice, bez obzira da li je to 25.000, da li je 50, 70 ili 80.000 sjemenki u jednoj vreći. Procjenjuje se da će plan sjetve kukuruza biti iznad prosjeka. Ako idemo u jednu prosječnu godinu sa prosječnim prinosima, u svo ovo poskupljenje i ulaganja, proizvodnja će biti rentabilna. Klima se mijenja i pomjera agrorokove, pa ratari vode računa o izboru odgovarajućeg hibrida. Zahvaljujući makroogledima resornog ministarstva, imaju stručnu pomoć od početka sjetve do berbe. Do berbe dolazi u obilazak za prskanje protiv borova, protiv bolesti, prihrana i kad dođe vrijeme žetve berbe u stvari, onda vagamo i znaju se rezultati. Što je ove godine novost, praktično nije novost nego je izraženije da imamo hibride koji nikad nisu bili uopšte zastupljene na našem tržištu, dakle kod nas su prvi put na ispitivanju. Ako vrijeme posluži ratare, iduće sedmice trebalo bi da bude zasijano 60 do 70% površina u Semberiji. U narednih nekoliko dana počeće isplata prvih tranši od dodatnih 10 miliona podsticaja iz kompenzacionog fonda podrške poljoprivrednicima u uslovima izazvanim pandemijom.